Svjetska ekonomska kriza svoje tragove ostavila i na ekonomiju naše zemlje. Prosječne plate u Bosni i Hercegovini manje su nego prethodnih mjeseci, a cijene pića, slatkiša i režijskih troškova i dalje rastu. Prema podacima Državne agencije za statistiku, najviše poskupljenja zahvatilo je saobraćajni sektor, pa su cijene u posljednja dva mjeseca porasle za oko 3%. Prosječna neto plata u Bosni i Hercegovini u maju je iznosila 786 konvertibilnih maraka, što predstavlja nominalni pad od 1,5% u odnosu na decembar 2008. godine. Prosječna bruto isplaćena plata u maju je iznosila 1198 konvertibilnih maraka, što u odnosu na decembar prošle godine predstavlja rast od 4,4%. Poredeći plate u različitim sektorima u Bosni i Hercegovini, najviše su zaradili zaposleni u sektoru financijskog posredovanja, kojima je u maju isplaćena prosječna bruto plata od 1995 konvertibilnih maraka. Najmanje su zaradili zaposleni u građevinarstvu, koji su u maju 2009. godine imali prosječnu bruto platu od 764 konvertibilne marke. Cijene pića, slatkiša, struje i stanarine su ponovo poskupile. Prema podacima Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine, koji su prezentirani na današnjoj preskonferenciji, najveći rast je zabilježen u sektoru prijevoza, i to za 3,1%, dok su usluge u zdravstvu i ostale usluge porasle za 0,1%. Prosječan rast cijena u sektoru prijevoza uzrokovan je rastom cijena opreme za osobna vozila, i to u prosjeku za 4,4%, te goriva i maziva za 6,8%. U zadnjih godinu dana došlo je do poskupljenja mesa za 5,8%, ribe za 7,4%, šećera, meda i slatkiša za 4,9%. Od bezalkoholnih pića u 12 mjeseci poskupili su kafa i čaj za 3,5%, te mineralna voda i sokovi za 1,6%. Od takozvanih režijskih troškova snabdijevanje vodom je poskupilo za 1,2%, a odvoz smeća za 4,5%. Stanarine su porasle za 3,7%, električna energija, plin i drugi energenti za 5,2%.